Jubilarna 2021. godina ostaće upamćena po epidemiji virusom COVID-19 koji je paralisao cijel svijeta, nije zaobišao ni naše Berane, odnoseći nažalost u nepovrat mnoge sugrađane. Ali ta godina je godina velikog i značajnog istorijskog datuma za grad na Limu i sve naše stanovnike. Vijek postojanja fudbalskog kluba Berane i fudbalskog virusa. Sada, daleke 1920. godine, razmišljalo se drugačije. Ne samo o fudbalu, već i o sportu. Za ozbiljnije razvijanje sporta nije bilo novca, a tada se smatralo da bavljenje sportom ne priliči ozbiljnim ljudima. Često se javno istupalo protiv bavljenja sportom. U listu Crna Gora 1922. godine objavljen je komentar pod naslovom Fudbal i kino. U njemu se kaže da od fudbala i kina treba odvraćati omladinu, jer im to može donijeti samo zlo ili u najmanju ruku štetu. Idemo lagano u priču i neka nas u nju uvede nekadašnji čuvar mreže plavo-bijelih Sveto Kocka. Mnogo smo voljeli ovu fudbalsku bubamaru. Davno je to počelo. Današnje generacije rade u izvanrednim uslovima i imaju sve predispozicije za napredak fudbala. Kako su naši očevi i naši djedovi igrali fudbal, možemo da vidimo u narednim minutima. Mihajlo Mišo Vuković doneo je prvu fudbalsku loptu još daleke 1919. godine iz Praga, odmah nakon oslobođenja našeg grada i države. Godinu dana kasnije, predano radeći na popularizaciji fudbalske igre, okuplja veliki broj omladine i osniva prvi fudbalski klub i uopšte sportski klub koji je dobio ime Njegoš. Vuković je bio i prvi predsjednik, trener, sudija i igrač. Mihajla Miša Vukovića možemo sa pravom nazvati pionirom sporta na prostorima sjeverne Crne Gore, jer su se i ostali sportovi počeli razvijati oko fudbalskog kluba. Godine 1922. Mišo organizuje skupštinu kluba i uz prisustvu velikog broja žitelja bira se nova uprava u koju su postavljene mnoge ugledne ličnosti. Odlučeno je i da novo ime kluba bude Građanski sport klub Budingrad, po srednjevekovnom gradu Budingradu, koji se nalazio na prostoru današnje Budimlje. Prvo igralište je bilo na Talomu, a uz pomoć građana, ljubitelja fudbala i navijača kluba sakupljene su pare za kupovinu zemljišta, 20.000 dinara, na Bogarskom brdu, gdje je klub dobio mnogo bolje uslove za brži razvoj fudbala. Tako Berane dobija sopstveno igralište. Zbog loše saobraćajne povezanosti sa ostalim delovima Crne Gore, odigravane su prijateljske utakmice sa fudbalskim ekipama iz okruženja i sa Kosova i Metohije. Na utakmice se putovalo kamionima jer između dva rata niko nije imao autobus. Putovalo je se i po 10 sati, a troškove puta često su finansirali navijači i simpatizeri kluba. Godine 1937. 5 državnih ustanova i crkvenih velikodostojnika, protojerej Aleksandar Bojović izvršio je osveštenje igrališta. Nakon toga, tadašnji predsjednik kluba je ograđeno fudbalsko igralište zvanično predao na upotrebu kapitenu ekipe Dragu Boškoviću. Da bi ovaj veliki događaj za klub bio proslavljen na pravi način, organizovan je turnir na kom su pored domaćina učestvovali i tada najpopularniji crnogorski fudbalski klub Crnogorac sa Cetinja i fudbalski klub Metohija iz Peći. Ekspanzija fudbala u to vreme u našem gradu bila je toliko velika da je skoro svaka ulica, mahala, reon, selo imalo svoj fudbalski tim. Tako da bi se došlo do prvog tima Budingrada moralo se proći selektivni put od igrača ulice, reona, podmlatka, Budingrada, drugog tima Budingrada koji je također imao veliki broj dobrih fudbalera. Svaka utakmica fudbalskog kluba je bila praznik u gradu. Pre početka, za vreme i posle utakmice navijači i svi prisutni građani učestvovali su u svojevrsnoj ceremoniji. Ispred slačionica gdje su se preslačili igrači koji su bili u centru grada. Dolazio je gradski orkestar sa pleh muzikom, jedini tada na našim prostorima. Taj orkestar je bio pod muzičkim vođstvom profesionalnog kapelnika Čeha Rudolfa Františeka.
Da bi se došlo do sredstava za odigravanje utakmica, klub se snalazio na razne načine, organizacijom zabave, koncerata, pozorišnim predstavama, a članovi kluba su plaćali uredno članarinu i tako pomagali klubu. Trgovci i zanatlije su također često donirali finansijska sredstva. Fudbalski klub je bio mezimče čitavog grada. Dolazi Drugi svjetski rat koji je među prvim žrtvama poneo istaknute fudbalere Budingrada. Na prvoj posleratnoj skupštini 25. aprila 1946. godine klub nosi novo ime, IKA, po imenu predratnog fudbalera Ilije Dimića Ike. Već 1948. fudbalski klub IKA posle pobede u kvalifikacijama protiv fudbalskog kluba Grštaka iz Kolašina iz predsaveza prvi put ulazi u Republičku ligu. U sezoni 49-50. dolazi zbog tadašnjeg propisa do nove promjene između kluba IKA, sada nastupa pod imenom Radnički. Koliko je fudbalski klub Ivangrad bio cijenjen u fudbalskoj javnosti SFRJ govore imena ljudi koji su dolazili da prisustvuju jubileju kluba. Predsjednik Fudbalskog saveza Jugoslavije Miljan Miljanić, generalni sekretar Fudbalskog saveza Branko Bulatović, predsjednik Fudbalskog saveza Crne Gore dr. Novak Jovanović, glavni urednici svih sportskih redakcija, žurnala sporta, politike, večernjih novosti, pobjede i drugi. Prvi put drugoligaš postaju u sezoni 1955-56, a već iste sezone se seli u niži rang. Od sezone 62-63 dolazi do nove promjene imena kluba i od tada nastupa pod imenom FK Ivangrad. Uz velike napore tadašnjeg rukovodstva opštine 1981. godine izgrađen je za to vrijeme grandiozni gradski stadion kapaciteta 10.000 mjesta, koji je oduševio sve učesnike Mose igara koje su te godine održane u mjestu na Limu. Počeo sam tada i svoju sportsku fudbalsku karijeru. Pamti datum 1986. godine kad sam prvi put sa 16 godina debitovao u drugu ligu Staru Jugoslaviju s jednom sjajnom generacijom tadašnjih fudbalera. Kasnije su me fudbalski putevi poveli i odveli iz Berana, ali Beran je uvijek bilo u srcu. Kada sam završio fudbalsku karijeru, srce je željelo da se vrati u Berane, tada sam se vratio u Berane kao trener i zatekao jednu sjajnu generaciju fudbalera 2004. godine. Tada je krenula ujedno i moja trenerska karijera. Zahvaljujući njima i samom radu, 2004-2005. godine ušli smo u drugu ligu, da bi 2005. već ušli u prvu ligu. Ta godina i taj jubilej je značajan zato što smo u tom periodu kao predvodnik, kao prvi među jednakima, kao kapiten, predvodio sam jednu generaciju divnih ljudi i odličnih fudbalera. I čast mi je i ponos bilo što sam bio kapiten tih momaka kako na terenu, tako i van terena. A i moram da naglasim da u tom periodu je nas 11 na terenu, stručni štab i 7-8 igrača koji su bili na klupi, svi smo bili domaći igrači, znači Beranci. Znali smo kako se bori, kako se gine za svoj klub. Još jednom moram da naglasim da veliku pomoć u toj godini kada smo napravili taj istorijski uspjeh ulazak u prvu ligu Crne Gore imali smo naših vernih navijača Street Boysa. Igrači u tom momentu su bili Boban Lekić, Boban Naković, Leposević, golman Zoran Naković, Cimbaljević, Lutovac Lalević, Dva Zenilovića, Ćulafić, trener je bio Ćobo Đukić. Imali smo zaista veliku podršku od dva čovjeka, pomenuo bih pod brojem 1 Vlada Cimbaljevića koji je zaista dao život i za tu ideju i za mnoge druge stvari u fudbalski klub Berane, kao i Saša Pešić koji je bio predsjednik kluba. Onaj moment koji je veoma bitan i koji će uvijek biti urezan u mom srcu je taj meč protiv Ibra iz Rožaja koji je direktno odlučivao za prvaka te tadašnje prve crnogorske lige u Beranama. Meč igran pred 11.000 ljudi, 1-0 smo dobili, ja sam dao taj gol u 80. minutu i to je nešto što će zauvijek ostati urezano u meni. Taj moment kada je ta lopta ušla u mrežu, ja nisam znao šta se dešava, otrčao sam ka našim navijačima, Street Boysima, koji su bili i ostali taj bastion naš u Beranama i posle meča i u gradu i bilo je opšte ludilo, svi su nam čestitali, odavali počast, tako da to je bila jedna godina koja je zaista onako nekako
posebna za sve nas koji smo igrali u toj generaciji. Bio je avgust mjesec 2006. godine kada je počinjalo prvenstvo prve lige Crne Gore prvo u nezavisnoj Crnoj Gori. Prvi TV prenos se prenosio iz našeg grada koji je mogao da se prati satelitski. Također i svi naši beranci u cijelom svijetu su mogli da gledaju tu utakmicu putem satelita. Specifičan događaj je kada sam krenuo na utakmicu prolazeći kroz gradski park kod banke. Zadesio me nevjerovatan prizor, znači hiljade naših navijača koje je sjedelo i čekalo da krene ka stadionu na tu spektakularnu utakmicu za sve nas i za naš grad koji je zahvatila velika prvoligaška euforija. Kada sam prolazio tom stazom, svi navijači su ustali, pozdravili me velikim frenetičnim aplauzom. Znači to su neke stvari koje se ne mogu zaboraviti i koje nemaju cijenu. U početkom 90. godina dolazi do raspada SFRJ i ratnih sukoba na prostorima Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Menja se i ime grada u Berane, pa i klub dobija novo ime, Fudbalski klub Berane. Nakon odvajanja Crne Gore od Srbije, te godine postaje prvoligaš. Prvi put u svojoj istoriji, posle poraza u prvoj utakmici protiv ekipe FK Mladosti iz Podgorice. U drugom kolu u Beranama je gostovala ekipa fudbalskog kluba Sutjeska, kada je u zajedničkoj državi bila u vrhu tabele i učesnik kupa UEFA takmičenja. 2010. i 2014. godinu pamtit ćemo kao uspješne godine u istoriji fudbalskog kluba Berana. Tada smo 2 puta eliminisali Barski Mornar, gdje smo bili totalni outsideri. Moram istaći da tada je bila izuzetna proslava u gradu. Mi igrači, navijači, svi smo kružili automobilima po gradu gdje su ljudi izlazili i sa zdravicama nas dočekivali. Tih 2000-ih godina cijel grad je sa nestrpljenjem čekao subotu. Fudbalska groznica se usijala kada je najavljeno da će sa Beranskog stadiona biti i televizijski prenos koji će moći da se gleda i na satelitu. Na tribinama se okupilo posle dužeg niza godina veliki broj navijača, oko 5000. Posebnu atmosferu pravila je navijačka grupa Street Boys. Ta utakmica odigrana pred rekordnih 5000 navijača. Takva slika je otišla u cijeli svijet iz naših Berana, a ono što je najvažnije, na kraju smo se radovali i Street Boysi i 5000 publike ostali i mi na terenu, bilo je veliko slavlje i to su neki momenti koji se nikad neće zaboraviti. Također moram istaći još jedan odnos domaćinski i roditeljski u našem klubu. Nas nekolicina je bilo koji smo tada dok smo igrali istovremeno i studirali. Sekretar Fuad Musović nam je uvijek omogućavao i refundirao nam studentsku kartu do Podgorice kad bi se vratili iz predavanja i tako osjetio i tako nam iskazao brigu i poštovanje prema nama. Posebno na kraju pomenuo jednog čovjeka koji je bio ladica naših fudbalskih tajni, to je Fuad Ramosović, koga ovom prilikom želim puno da pozdravim i da kažem, kao što je on bio uvijek uz nas sve ove godine, tako smo mi uz njega i sada u ovom trenutku kada slavimo ovaj veliki jubilej našeg kluba. Iskoristio ovu priliku i čestitao veliki jubilej kluba svim sadašnjim članovima, to jest fudbalerima, stručnom štabu i rukovodstvu kluba, svim bivšim igračima i članovima kluba koji su u prethodnim periodima bili dio kluba i dali doprinos u njegovom radu. Iskoristio bih također priliku da se zahvalim i mnogima koji danas nisu među nama. Koristim priliku da još jednom svima čestitam veliki jubilej našem klubu i neka je vječan fudbalski klub Berane. Tih sezona kada je nastupao u prvoj ligi 2006, 7, 8, 9, 11, 12, 14 i 15 godine imalo tradicionalno najveću podršku navijača i najposećeniji stadion, što je bio dokaz da je fudbal i sport broj 1 u gradu na Limu. Zdravo, zdravo, dolazimo u ime organizacije Street Boys Berane ili ti uličari. Želim da vam kažem u ovoj godini jubileja da ćemo da oslavimo 100 godina našeg kluba i da moramo da Berane volimo srceći. Očekivali smo da ove godine proslavimo ovaj jubilej u prvoj ligi, ali se nažalost to nije desilo, zato što igrači se nisu dovoljno borili, ali od njih očekujemo da sljedeće godine se bore što više i što jače, da ovaj grad i ovaj klub se vrate na mjesto
koje zaslužuju u prvu ligu i još jače sljedeće godine. Samo I mi smo ti koji Berane vole svim srcem, koji su tu čitavog života, bili prvi, zadnji, prva liga, druga, treća, mi smo uvijek tu. Samo što želimo od svake uprave igrača ili bilo koga, to je borba za sveti dres i ništa drugo. Nama nije bitno. Samo Berane. Opština Berane je u posljednjih 5 godina u saradnji sa rukovodstvom Fudbalskog saveza Crne Gore uspjela da rekonstruiše istočnu tribinu stadiona po svim UEFA standardima za odigravanje međunarodnih utakmica, a prije 4 godine su također uz pomoć Fudbalskog saveza Crne Gore postavljeni i reflektori. Također je opština završila i projekat rekonstrukcije zapadne tribine, čijom rekonstrukcijom smo dobili najbolji stadion u državi, u toku su radovi i na južnoj tribini. Klub sa sjevera posljednjih godina uglavnom igra u drugoj ligi. Ove sezone očekuje se procvat zahvaljujući velikom potencijalu sportskom infrastrukturom, ali i konačno inostranom kapitalu. Poznati fudbalski menadžer Hrvat Endi Bara, vlasnik agencije Niagara Sports Company, na osnovu privatnog javnog partnerstva modela koji nije nepoznat kod nas, upravlja klubom u narednih 5 godina. Imamo veoma jake ambicije u smislu toga sa tim novim rukovodstvom koja je u koheziji s opštinom došli u situaciju da napravi jedno partnerstvo gdje smo došli u situaciju da sa jednom vizijom koja treba da ujedini sve te fudbalske funkcionere, trenere, navijače, igrače, da dođemo u situaciju da istrajemo sa jednim entuzijazmom i da napravimo jedan fudbalski sistem kojim će se ponositi grad koji zaslužuje, znači s obzirom da slavimo ti 100 godina, a i Crna Gora. Posebno mi je drago što ove godine gro tima čine domaći igrači. Svi smo porasli zajedno, prošli smo sve mlađe kategorije ovog tima, tu smo dugi niz godina i nadamo se da ćemo uz dobar rad ove godine sa našim trenerom uspjeti da uz ovaj veliki jubilej da budemo prvoligaši. Fudbalski klub Berane, kao što vidite, sa ovom svom infrastrukturom zaslužuje da bude u toj eliti u kojoj nije bio već 10 godina, ako ne i nešto malo više, i nadam se ove godine da će baš zbog ovog jubileja da će sve da se poklopi i da će FK Berane u sljedeće sezoni igrati prvu ligu Crne Gore. Naši vjerni navijači Street Boysi, koje želim da pozdravim, su svake godine bili uz nas i davali nam vjetar u leđa u svim utakmicama i kad smo dobijali i gubili. I nadam se da će u sljedećoj sezoni da nas podrže i da nam pomognu da uđemo u prvu ligu. Želim svim Berancima koji jesu i koji ne prate fudbal da čestitam i da obećam da će fudbalski klub biti sve jači i jači i nastojimo da baš u ovoj godini postojanja 100 godina fudbalskog kluba obećamo da će do godine fudbalski klub Berane biti prvoligaš stabilan i nastojat ćemo da tu ostanemo zato što sva javnost to očekuje od nas. I mislim da ćemo uspjeti to jer nas prethodne generacije obavezuju na to. Kažu, u budućnost svakog kluba su ti neki novi klinci. Fudbal se u Beranama voli, talenata ima. Postojala je praksa da u posljednjoj deceniji mlade nade odlaze za veće klubove. Primjer su nam Vuković, Asada i Masenić, koji je sa 18 godina debitovao za prvi tim Bayera iz Leverkusena. Veoma mi je drago što imam priliku da prisustvujemo obeležavanju 100 godina postojanja fudbalskog kluba Berane, a posebno mi je zadovoljstvo što kao igrač i trener sam punih 40 godina u ovom klubu. Sada kao koordinator mlađih kategorija imamo uspješnu selekciju školice fudbala koja broji preko 60 dječaka. Imamo selekcije petlića i pionira, gdje su treneri Srećko Radović i Miloš Nedić. Također imamo selekciju kadeta gdje je trener Novo Cimbaljević i selekciju mladinaca gdje sam trener ja Spalić Zajko. Prošle godine selekcija kadeta i omladinaca napravila je uspjeh igravši u A grupi gdje smo postigli dobre rezultate, tako da ove godine nastavljamo u tom ritmu i nadamo se da ćemo da ostanemo u tom takmičenju. Mnogi fudbaleri iz našeg grada branili su boje i drugih klubova, što u državi, a što i van nje.
kao neko ko je proveo 40 godina u fudbalskom klubu Berane, što kao igrač, što sportski direktor mlađih kategorija i član upravnog odbora, ima mandat da pričamo o ovim igračima koji su ostavili neizbrisiv trag u fudbalskom klubu Berane, a koji su pravili karijere van fudbalskog kluba Berane. Znači, trenutno je najaktuelniji Šćekić Aleksandar, koji je reprezentativac Crne Gore, igra trenutno u fudbalskom klubu Partizan iz Beograda, zatim Rejčević Milivoje koji igra u Sutjesci i Aković Zoran Golman koji je trenutno član Mornara iz Bara. Dalje bih nabrojio Aković Bobana, Bojović Zorana koji je isto također reprezentativac ondašnje Jugoslavije, Bogavac Vuko, Bošković Dragan, internacionalac, Vešović Rade, Beljić Ivan, Dević Vladan, Dobršinović Siniša, također član igranja Lige šampiona sa svojim Anatrozisom, Drljević Dragan, Đukić Slobodan, Đuričanin Zoran, Zenilović Setko, Zenilović Admir, Jevrić Dušan, Jevrić Dragoslav, Lalević Marko, Lekić Boban, Marković Željko, Maksimović Saša, Rastoder Aljko, Savić Vladan, Šćekić Aleksandar kojeg sam već malo prije pomenuo, Đukić Predrag, Adrović Admir, Simović Janko, Marković Batrić, Spalević Radojko, Mandžukić Sutko, Bulić Radoslav i Rejčević Milivoje koji je također, rekao sam malo prije, aktivan i dalje igrač u fudbalskom klubu Mornar iz Bara. Znači to je plejada igrača, vjerojatno sam nekog zaboravio, izvinjavam se, ali ne može se duga istorija fudbalskog kluba Berane, ujedno i da je čestitam svim fudbalerima Berane i građanima Berana na jubileju 100-godišnjicu kluba. A ovog teksta sa ovoliko podataka ne bi bilo da nije bilo velikog sportskog radnika Komnena Vujadinovića koji je cijel svoj život praktično posvetio fudbalskom klubu i sakupljanju materijala za nastavak monografije. A ovu priču završio bih jednim citatom nekadašnjeg kapitena plavo-bijele čete Marka Lalevića. Inače, najboljeg strelca ovog kolektiva sa preko 150 golova. Kada sam, nakon prerane smrti najboljeg fudbalera svih vremena, Diego Armanda Maradone, deci koju treniram, pričao o njegovoj veličini i koliko su ga obožavali navijači Napolija, i u toj čuvenoj tituli kada su u euforiji slavili navijači i na ogradi gradskog groblja u Napolju okačili transparent "Ne znate šta ste propustili". Tada sam vidio njihova zamišljena lica dok su me slušali i kao da sam u njihovim očima mogao da pročitam: pa mi ćemo to isto uraditi, postaćemo šampioni. To nije san, to je cilj, amanet i zakletva svim sadašnjim i budućim generacijama fudbalera. Neka ovo odzvanja i svakom od nas, neka ovo bude u glavama. Mi smo šampioni.